Požar je jutros oko 10 časova izbio na kući Abedina Mamutovića u Gornjoj Čaršiji. Vatra je zahvatila potkrovlje i krov objekta. Niko nije povređen, mada je hitna pomoć zbrinula dva lica zbog tegoba sa krvnim pritiskom. Uz brzu akciju 8 vatrogasaca i 2 vatrogasna kamiona, sprečeno je da se vatra proširi na okolne objekte. Potpuno je izgorela trećina krovne konstrukcije, a oko 70% je oštećeno, izjavio je Vedran Tašković, komandir vatrogasnog bataljona. Policija je izvršila uviđaj, a uzrok požara znaće se nakon istrage.